da danas, ne znam šta točno očekujete, ali nećete dobiti znači magičnu formulu koju ćete postati znači milionaši, preko noći i slično, jel? Nego ćemo dobiti znači nekakav okvir za razmišljanje, dobit ćemo neke potencijalne poduzetničke vještine i znanja. Pa možda vjeriti za neku svoju. Znači, dizajn razmišljanja kao cijela metodologija, kao proces, zapravo je temeljena znači, na nekakvoj vizualizaciji, zato ćemo danas imati znači platno, to ćemo tu postati. Temeljeno je znači, na jednom evidentnom načinu razmišljanja, znači ne se zapucati u nešto što mi smatramo istinitim, nego to preispitati i vidjeti da li postoje neki drugi potencijal mimo naše ideje i naše pretpostavke. I najbitnije od svega, znači pokazat ću vam kako ispitati sve vaše pretpostavke koje imate o poslovanju, poslovnom modelu, vašoj ideji i sl.